أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه Hvala dragom gospodaru na neizmjernim blagodatima njegovim. Hvala njemu koji nas je stvorio, uputio, počastio nas da njega volimo, da volimo na namaz stati, njemu na seždu pasti. Salavat selam, pečatu svih poslanika koji nas je naučio, Muhammedu, koji nas je naučio da smo najbliži gospodaru svih svjetova kada njemu na seždu padnemo. Kraj sure Merijem sadrži jedan prelijep ajet koji nas podsjeća šta je suština u našem odnosu prema Allahu Đelešanuhu i šta je to što dobijamo kada odaberemo da idemo stazom onih koji su Allahu Đelešanuhu odani, njemu predani, njega vjeruju. Uzvišeni gospodar kaže innel ladina amanu, zaista oni koji vjeruju, vjeruju u gospodara svih svjetova, njemu su odani, wa amilu salihati, i čine dobra djela. Gledaju da posiju dobro ma gdje bili. Dakle, ajet ide zaista oni koji vjeruju i koji dobra djela čine. I završava se sejeđa alu lahumur rahmanu vudda, Allah Đelešanuhu milostivi će učiniti da budu voljeni. Ovaj ajet govori o tome kako će vas doživljavati čestiti ako ste vi čestiti. Ako vi vjerujete u gospodara svih svjetova, ako mi vjerujemo u gospodara i gledamo da posijemo što više dobra ma gdje bili, tada će gospodar dati ne samo da će nas on voljeti, što je najveći cilj, nego će dati da nas i vole čestiti robovi, da nas spominju u svojim dovama, da gledaju da nam budu na pomoći u svakom hajru koje gradimo. U hadisima Resulullaha sallallahu alaihi wasallam se kaže: kada Allah zavoli svoga roba, muškarca, ženu, mladića, djevojku, tada gospodar svih svjetova zovne Džibrila i kaže: o Džibrile, volim tog i tog, ili tu i tu, pa i ti Džibrile voli tog insana, voli tu osobu. Tada Džibril zavoli radi vjere i dobrih dijela, zavoli tu osobu koju voli Allah Đelešanuhu. A onda melek Džibril zovne meleke ostale i kaže: o meleki, Allah vam voli tog i tog, ili Allah vam voli tu i tu osobu, pa i vi volite. I onda meleki vole tog insana, uče dovu za toga insana, moli Allaha za tog insana. I onda u hadisu Resulullah sallallahu alaihi wasallam kaže: thumma yuda'u lahu al-qabul. A onda Allah dadne da taj insan, mlad, star, muškarac, žena, bude prihvaćen kod čestitih robova, bude prihvaćen na zemlji među čestitim ljudima koji žive na zemlji. Onaj ko je voljen nikada nije sam. On je uvijek, i kad je sam, ono fizički kada ga posmatramo, on došaptava se sa svojim gospodarom, njega moli, osjeća kao da su, ne da čuje mu gospodar svaku rečenicu, ne da mu gospodar čuje svaku riječ, svako slovo koje izgovori. Onaj ko je voljen nije nikada sam. I onaj ko je voljen, njega gospodar počasti počastima koje nadilaze percepciju racionalnog. Jedna čestita osoba, majka šehida, pričao mi je čovjek koji je sa njom išao na hađ. Imala je veliku želju da ode na hađ. Međutim, nije bilo financijskih sredstava. I onda je jedno veče usnila svoga sina koji je preselio kao borac armije Bosne i Hercegovine, branijeći našu slobodu, branijeći ovaj okvir u kojem mi živimo vjeru. Vidjela ga je u snu. Kazao joj je: mati, šaljem te na hađ. Imam tog džemata kojem pripada ta porodica, je dobio od jednog insana, imućnog, čestitog insana koji gleda, oni koji vjeruju dobra djela čini, da učini dobro. Rekao je: želim tu majku šehida poslati na hađ, ali preko tebe, ti si naš imam, ti ovdje nas najbolje znaš, ti nas organizuješ u dobro, ti joj otiđi i nemoj reći ni od koga je, nek Allah zna, sakri od koga je, evo ja želim da joj uplatim za hađ. I kaže: imam ja ozaren, dolazim na vrata, pokucam na vrata, ona otvara, majka šehida, kaže: imam ti jednu lijepu vijest, ova imam joj govori. Kaže ona nasmijana, kaže: je znam, sinoć sam usnula svoga sina i rekao mi da me šalje na hađ. Onaj ko je voljen nikada nije sam, a onaj koga Allah voli, on je sretan i na ovom i na budućem svijetu. Ja molim Allaha Đelešanuhu da volimo njega, da volimo one koji vole njega. Jer onaj ko je šehid, ko je dao svoj život da bi mi bili slobodni,
da bi mi Allahu na seđdu padali, da bi mi svoju djecu odgajali i obrazovali u našoj vjeri, slali u mektep, radili sa njima da budu učestiti. On je voljen od Allaha i zato mu je Allah dao da svoju majku počasti, iako nije sa njom fizički, ali on je sa njom. Molim Allaha Đelešanu da njega volimo, da volimo one koji njega vole i da volimo svako ono djelo koje nas približava njegovoj ljubavi. Allah nas u tome pomogao i počastio. Amin. Arhamar Rahim.